Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik zahvalio je ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu na pozivu da učestvuje na prijemu koji je organizovao za lidere i učesnike samita BRICS, na kojem je imao priliku da razgovara sa važnim ljudima o aktualnoj situaciji u Republici Srpskoj. Imao sam priliku da razgovaram sa ruskim ministrom spoljnih poslova Sergejom Lavrovim i generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijem Guterasom. Drago mi je što sam imao priliku da se pozdravim sa mnogim delegacijama od Bolivije do dalekog istoka, rekao je Dodik za RTRS i Srnu. On je rekao da ga danas očekuje sastanak sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, sa kojim će razgovarati o saradnji Srpske i Rusije i o samitu BRICS-a, kao i sastanci sa predstavnicima određenih ruskih kompanija. Samit BRICS šalje poruku mira, ovo nije militantan skup, već skup mira i saradnje. Sama ideja BRICS-a jeste u tome da suverene države, narodi i nacije sarađuju bez ikakvih opterećenja i nastojanja, da im se nametne bilo šta, zaključuje Dodik. BRICS je okupio političke predstavnike 36 zemalja, među kojima je delegacija Republike Srpske koju predvodi predsjednik Dodik. Republika Srpska na samitu BRICS-a učestvuje kao posmatrač. Danas proslavljamo 33 godine od kada su časni i hrabri ljudi odlučili da izglasaju odluku o osnivanju Skupštine srpskog naroda i što se tiče Srpske, od ovog datuma se počinje, rekao je za RTRS predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Nakon ove odluke donesena je deklaracija o proglašenju Srpske kao i datum njenog obilježavanja, odnosno 9. januar, istakao je Stevandić. Napominje da je temelj svake države upravo Skupština. Povodom obilježavanja 33. godišnjice osnivanja Narodne skupštine danas će u Banja Luci biti održana promocija knjige Armatura suvereniteta, istakao je Stevandić, te najavio da je to monografija dokumenata. U ovoj monografiji nema fotografija ni jednog predsjednika Skupštine, ali imaju sve odluke koje su donesene. Monografija pokazuje jedan dijagram sazrijevanja i odrastanja Republike Srpske. Ova knjiga govori o našim nastojanjima da budemo slobodni i da donosimo odluke. Simbolično, armatura suvereniteta počinje odlukom o osnivanju Skupštine srpskog naroda, završava sa deklaracijom o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda, koja je donijeta na Prvom Svesrpskom saboru, navodi Stevandić. Kada je riječ o pritiscima na Srpsku, njene institucije, kao i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, Stevandić navodi da su pritisci u posljednje vrijeme učestali, kao i da su sve institucije Srpske na udaru. Pokušavaju da nas ospore putem nelegalnih procesa koji se vodi protiv Dodika, koji je samo poštovao odluke koje je donijela Skupština Srpske. Cilj montiranog procesa protiv Dodika jeste da ga izbace sa političke scene. Njemu se u Sarajevu sudi zato što nije pristao da poštuje odluke koje je donio nelegitimni Kristijan Šmit, koji nema ovlaštenja da takve odluke donose, ali i zato što je stao na branik obrane Srpske, napominje Stevandić. Nastala u teško vrijeme, očuvana u još težem. Narodna skupština danas još odbija udare i zapadne oluje i u miru stoji na prvoj liniji obrane Republike Srpske, koja mora da pamti podvig onih koji su udarili temelj prvoj skupštini srpskog naroda u BiH, istovremeno ne dozvoli da iko ruši svetinju kakav je republički parlament. Tu poruku uputili su politički predstavnici srpskog naroda, među kojima i nemali broj onih koji su bili poslanici u prvom sazivu Narodne skupštine, čiji su temelji udarni 24. oktobra 1991. Među njima je bio i Slobodan Bilić. Za glas kaže da često, posmatrajući današnju geopolitičku situaciju, pomisli kako su tadašnji događaj iz 1991. bili nagovještaj krupnih dešavanja na istoku Evrope kojima svjedočimo. Bili smo tada, kaže, sami sa sobom i sebi okrenuti. I vjerujte, uprkos malodušnosti, mi smo braneći svoje i vjerujući istinski da je to naše, postigli svoje ciljeve, odbranili smo svoje bivstvovanje u BiH, dobili Dejtonski sporazum koji nam se sve od početka nije dopadao, ali je činjenica da je Srpska njime međunarodno priznata. Mi smo generacija koja je uradila nešto ozbiljno u političkom smislu za svoj narod i smatram da bi u svakom budućem vremenu bilo uputno i iskreno od bilo koga da oda priznanje i iskaže poštu i pijetet prema onima koji nisu više među nama, a koji su uložili znatan dio svojih života za nastavak i obranu Republike Srpske, rekao je Bilić.
Izraelski stručnjak za istraživanje holokausta, Gideon Grajf, rekao je da je broj žrtava u ustaškom logoru Jasenovac nije pitanje diskusije, već činjenica, ističući da je broj od 700.000 žrtava istorijska činjenica koja samo može da se prihvati i njome ne može da se trguje. Grajf smatra da brojke ipak nisu primarne kada je riječ o istini o Jasenovcu, već prioritet treba da bude na surovosti počinilaca zločina i strašnoj patnji pritvorenika koji su bili u tom koncentracionom logoru. On je istakao da bježanje od istorije ne doprinosi ničemu i da proizvodi samo negativne posljedice, jer se istorija, čak i kada je krvava, ne može promijeniti. Najvažnije je obrazovanje, zato treba učiti o zločinima o Jasenovcu i poznavati detalje, jer kada njih poznajete, imate cijelu sliku, rekao je Grajf. On je naglasio da su nastavnici dužni da više podučavaju djecu o ustaškim zločinima i da utiču na mlade koji će jednog dana odrasti. Nastavnici treba da govore više o stvarnim činjenicama. Ne postoji zamjena za nastavnike kada je riječ o istini o Jasenovcu, rekao je Grajf. Jesenja sjetva na poljima Republike Srpske odvija se u povoljnim vremenskim i agrouslovima. Planirano je da bude zasijano oko 64.000 hektara, od čega će najveće površine zauzimati pšenica, ječam i zub, te druge ozime kulture. Tržište je snabdjeveno dovoljnim količinama sjemena, mineralnih đubriva i ostalog repromaterijala, i to ove godine po nižim cijenama. Očekivanja su da će ovogodišnja sjetva biti jeftinija u odnosu na prethodnu godinu. Pomoćnik ministra poljoprivrede Goran Bursać ratarima obećava da ni ove godine neće izostati podrška resornog ministarstva. Najviše je pojeftinilo mineralno đubrivo kao i dizel gorivo. Nadamo se da će cijene i ostati na tom nivou, te da će naši ratari imati značajno jeftiniju sjetvu. Posticaji za hektar pšenice ostaju 500 maraka po hektaru, za uljarice su posticaji 400 maraka, a ostaće i premije za dizel gorivo na nivou od 80 fit fininga, izjavio je Bursać. Da je na tržištu cjelokupan asortiman cjemenskog materijala, potvrdio je Dragan Mandić iz Poljoprivrednog instituta Republike Srpske. On kaže da su poljoprivrednicima u ponudi kako domaće, tako i evropske i inostrane sorte sjemena. Izbor je veoma raznovrstan, na raspolaganju su sorte koje su izuzetno rodne, ali sa lošim kvalitetom ima proizvođača koji i to zahtijevaju. To je druga varijanta, sorte koje obezbjeđuju dobar kvalitet, ali manje prinosne sorte, rekao je Mandić. U resornom ministarstvu podsjećaju da subvencioniše sa 60% polisu osiguranja, te pozivaju poljoprivrednike da osiguraju svoje usjeve, imajući u vidu učestale ekstremne vremenske prilike. Još jednom se pokazala snaga zajedništva i humanosti. Samo nekoliko sati nakon pokretanja humanitarnog apela prikupljena su sva potrebna sredstva za operacije Nedima Botića iz naše opštine, koji se godinama bori sa teškom upalnom bolešću crijeva. Njegova borba traje već 27 godina, a život ispunjen bulovima i stalnim medicinskim intervencijama doveo ga je do trenutka kada su potrebne operacije jedina šansa za povratak u normalan život. Dvije operacije u Istanbulu trebale bi mu omogućiti da konačno ostavi iza sebe teške dane uz šansu za život bez krvarenja, bolova i ortopedskih pomagala. Operacije koje Nedimu mogu vratiti zdravlje nisu bile dostupne u BiH, a ukupni troškovi iznose 44.110 evra. Ipak, zahvaljujući brzoj reakciji građana i udruženja Pomozi.ba, cijeli iznos je prikupljen u nevjerovatno kratkom vremenu, pokazujući snagu solidarnosti u teškim trenucima. Prikupljeno je više od traženog iznosa, a taj višak sredstava doniran je za 11 drugih oboljelih lica. Kozarska Dubica izgubila je još jednog izuzetnog čovjeka, dugogodišnjeg sportistu i sportskog radnika. U ponedjeljak u 20 časova u bolnici u Sremskoj Kamenici preminuo je Milan Mirosav Čakija. Mirosav je rođen 30. septembra 1953. godine, bio je učesnik obrambeno-otadžbinskog rata i ratni vojni invalid, a decenije posvetio sportu, ribolovu prije svega, ali i streljaštvu, prvo kao takmičar, a potom kao član uprave i trener koji je odgojio mnogobrojne generacije mladih ribolovaca i tome bio posvećen do posljednjih dana života. Kao dugogodišnji član sportsko-ribolovnog društva KLEM ostvario je izuzetne uspjehe. U upravi je bio od 2002. godine, učestvovao je na dva svjetska prvenstva, osvajače nekoliko republičkih i državnih prvenstava te kupova ratnih vojnih invalida. Zaljubljen u ribolov, nije zapostavio ni svoju drugu sportsku ljubav – streljaštvo. Kao član uprave i trener u streljačkom klubu Milan Pilipović godinama je radio sa mladim generacijama i ostvarivao mnogobrojne uspjehe.
Sahrana Milana Mirosava Čakije bit će u petak, 25. oktobra u 13 časova na gradskom groblju Urije. Praznik Svete Petke u Kozarskoj Dubici ove godine bit će proslavljen bogosluženjem u pravoslavnim hramovima i litijom, koju će vjernici u svečanoj povorci pronijeti od crkve Svetih apostola Petra i Pavla do spomen hrama Svete Petke, gdje će im biti priređen svečani doček. Parok Dubički Slobodan Malinović rekao je da je Sveta Petka u srpskom narodu veoma poštovana i da važe za zaštitnicu žena. Praznik Svete Petke je u cijelom hrišćanstvu izuzetno važan dan. Cijenjena je kod svih pravoslavnih hrišćana, posebno u našem gradu, kao slava jednog gradskog hrama. Već je tradicija 30 godina da imamo krsni hod i litiju od starog do novog hrama u nedjelju 27. oktobra, koja će krenuti nakon liturgije oko 10.30. Izjavio je paroh Malinović i dodao da će kod hrama koji proslavlja slavu biti osvešten slavski kolač i žito te pripremljen doček za sve učesnike litije. Hvala Bogu, tradicionalno kao i do sada. Sveta Petka je u cijelom hrišćanstvu izuzetno važan dan, praznik koji je izuzetno poštovan. Sveta Petka je cijenjena kroz svih pravoslavnih hrišćana, a ovdje u našem gradu opet nekako posebno jer je jedna od slava naših gradskih hramova, pa već je tradicija skoro 30 godina da imamo krsni hod i litiju od starog do novog hrama, pa ćemo tako učiniti i ove godine. Ali prije nego što pomenem sam dan Svete Petke, napomenuo bih uoči Svete Petke, a to je ove godine subota naveče, u 18 časova pročitat ćemo svetu tajnu jela osvećenja. To je na području naših dubičkih parohija jedinstvena služba koja se čini samo jedan put godišnje za zdravlje svih onih koji su tu, koji će biti pomazani od strane sedmorice sveštenika, a oni koji nisu tu bit će pominuti na mnogobrojnim spiskovima sa imenima koje vjernice donesu. Pa eto, pozivam sve one koji mogu da i uoči Svete Petke na svetu tajnu jela osvećenja u 18 časova dođu sa imenima svojih bližnjih i milih, a i na dan Svete Petke kada će u oba naša hrama biti liturgija u običajno vrijeme od 9 sati, a nakon liturgije od starog hrama Svetih apostola Petra i Pavla do hrama Svete Petke, spomen hrama, litija ili krsni hod sa krstom, ikonama, svečanim crkvenim barjacima, sa vjernim narodom i sveštenicima, da prođemo ulicama našeg grada kako je to i do sada bila tradicija. Litija svake godine okupi veliki broj školske djece. Pa jeste, svake godine školske djece bude poprilično, škola nam izađe u susret, djeca vole da malo prođemo ulicama grada. Ove godine je to možda malo drugačije, nedelja je u pitanju, nije radni dan, ali svakako mi smo našli načina da preko naših veroučitelja kažemo da će to biti kao i svake godine, jer najavljuju lijepo vrijeme, pa nema nijednog razloga da uz vjerni narod i sveštenstvo i popriličan broj školske djece ne prođemo ulicama našeg grada. A ko je ovogodišnji kum krsne slave, Svete Petke? Pa ovogodišnji kum je, kumovi su Duško i Rankica Tepić. Oni će potruditi se da pripreme posluženje za vjernike kod hrama Svete Petke i zahvaljujući njima, zahvaljujući dobrim ljudima koji nam uvijek pomažu i ove godine kao i protekle godine, naš Duško Milunović je potrudio se da nam pripomogne da spremimo sve ono što treba i oko nekih radova i gradnje koji nam predstoje, pa tako, zahvaljujući našim kumovima i ljudima dobre volje, hvala Bogu i ove godine će biti obilježena Sveta Petka, ali i osim Svete Petke nastavljeni radovi koji slijede, ako Bog da. Sveta Petka važi za zaštitnicu žena, posebno je, jel, poštuju žene? Pa svakako, Sveta Petka je zaštita svih onih koji je pominju, prizivaju i poštuju, a žene nekako posebno. Žene računaju da ona kao žena će ih najbolje razumjeti u njihovim nekim mukama, problemima i svem onome što one očekuju. Pa eto, tradicija je da žene mnoge se zavjetuju Svetoj Petki i obilježavaju taj dan mnoge postom, pričešćem na taj dan, zavjetnim slavama, a ako ništa drugo, barem posjetom hramu na taj dan. Pa eto, i u mnogim krajima, pa i u našem izuzetno poštovan dan od strane mnogih, a žena posebno. Policijski službenici policijske stanice Kozarska Dubica u osnovnim školama realizuju projekat osposobljavanja školskih saobraćajnih patrola kroz rad saobraćajnih sekcija. Prvi časovi obuke održani su danas za učenike osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Prilog donosi Milena Radmanović.
U osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić danas su održani prvi časovi predavanja i obuke za učenike koji žele da budu članovi školske saobraćajne patrole, čiji je cilj povećanje bezbjednosti učenika u saobraćaju. Predavanje i praktičnu obuku za učenike 6. razreda članove saobraćajne sekcije održali su pripadnici policijske stanice Kozarska Dubica uz prisustvo nastavnika. Pomoćnik komandira za bezbjednost saobraćaja u policijskoj stanici Kozarska Dubica Saša Mišić rekao da je formiranje školskih saobraćajnih patrola još jedan način da se učvrsti znanje djece o osnovnim saobraćajnim pravilima. U toku je praktični i teoretski dio predavanja polaznicima školske saobraćajne sekcije. Polaznici školske saobraćajne sekcije spadaju u dob od 6. do 9. razreda osnovne škole. Nakon znači izvođenja teoretskog i praktičnog dijela obuke, polaznici sekcije koji žele da postanu članovi školske saobraćajne patrole polažu ispit koji se sastoji od znači teoretskog i praktičnog dijela, s tim da komisiju čine predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, predstavnici Ministarstva prosvjete i predstavnici automoto društva. Nakon završenog ispita polaznici školske saobraćajne patrole, znači zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova vrše regulisanje saobraćaja na prilaznim putevima od škole do kuće, odnosno u blizini škola. Mi u prošloj godini, odnosno za prvih 9 mjeseci ove godine, nismo imali saobraćajnih nezgoda, znači koje su se desile u blizini škole, s tim da su u tim nezgodama dva lica zadobila, jedno lakše, jedno teže tjelesne povrede, međutim sve to se nije desilo u blizini škola. Imali smo jednog vozača lakog električnog vozila koje je dijete starosti od 9 do 14 godina, on je zadobio lakše povrede, ali se isto također nije desilo u blizini škola. Samim angažovanjem policijskih službenika, kako preventivno, tako represivno od početka školske godine, znači zadržano je povoljno stanje bezbjednosti saobraćaja u blizini škole. Vođa saobraćajne sekcije u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić, Vladimir Stojaković, kaže da od početka školovana djecu uče pravilima i ispravnom kretanju u saobraćaju, prelasku pješačkih prelaza i ulica, posebno u blizini škola. Mi već od prvog razreda, pa onda uz neku edukaciju i našu i od strane policijske službe, automoto društva, pokušavamo djecu da upoznamo na sve opasnosti koje mogu da naiđu na tom putu od škole do kuće, odnosno od kuće do škole. Mi u starijim razredima praktikujemo da organizujemo saobraćajnu sekciju od 6. razreda, tako da su članovi te sekcije ujedno i budući članovi saobraćajnih školskih patrola koje trebaju da svojim prisustvom i svojim znanjem upozore i ostale učenike na opasnost koje su u krugu škole, odnosno neposredno ispred kruga škole. Djeca kao djeca, oni su, znate sami, nesmatreni i te opasnosti ne vide na pravi način, a mi smo tu da uz neku edukaciju i obuku im to pružimo. Hoće li biti kada vršnjak vršnjaka savjetuje u saobraćaju nego kada odrasli kritikuje ili govori što treba da se radi? Svakako, to i jeste cilj, da oni jedni na druge utiču na taj neki pozitivan način i jednostavno tim nekim svojim dječjim jezikom i utiču na jedne na druge da ne pravimo neke probleme, odnosno da sve ono što se eventualno može desiti upozore na vrijeme. Školske saobraćajne patrole su značajne jer će se djeca tako naučiti osnovama saobraćajne kulture, a njeni članovi mogu uz prisustvo policajaca da učestvuju u raznim aktivnostima i da pomognu i drugoj djeci i pouče ih pravilnom učešću u saobraćaju, istakli su naši sagovornici. Učenici škole Vuk Stefanović Karadžić danas su prisustvovali prvim časovima obuke, a da bi sa policijskim službenicima u blizini svoje škole regulisali saobraćaj, morat će da prođu još dosta časova i na proljeće polože ispite kako bi postali članovi školske saobraćajne patrole.
Konkurs Srce piše ćirilicu u kojem se traže najljepši ćirilični rukopisi, najljepša ćirilična kaligrafija, Muzej Republike Srpske ove godine raspisao je u dvije kategorije. Djeca do 15 godina i odrasle osobe saopšteno je iz ovog muzeja. Za tri najbolja rada u svakoj kategoriji obezbeđene su novčane nagrade, a ukupan nagradni fond je 1450 maraka. Konkurs koji je jedan od sadržaja manifestacije za promociju, očuvanje i njegovanje srpskog jezika i pisma i ćirilice, Muzejski dan ćirilice podržalo je Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske i grad Banja Luka. Pravo učešća u konkursu imaju svi građani BiH. Ovogodišnji zadani tekst za prepisivanje su prve četiri strofe pjesme Slovo o ljubavi Desanke Maksimović, navodi se u saopštenju. Prepis ove četiri strofe sačinjen rukom potrebno je poslati na adresu Muzej Republike Srpske Đure Daničića 178.000 Banja Luka sa naznakom Srce piše ćirilicu ili dostaviti na portirnicu muzeja. Na poleđeni kovjert ili na posebnom papiru treba napisati lične podatke, ime i prezime, adresu stanovanja, datum rođenja, kontakt telefon i mail adresu. Rok za prijem radova produžen je do 15. novembra. Slijede servisne informacije. Na putovima u našoj opštini juče su se dogodile dvije saobraćajne nezgode. Jedno lice je lakše povređeno u sudaru dva putnička motorna vozila koje je juče u 15:05 dogodio se na magistralnom putu Kozarska Dubica Kostajnica u mjestu Suvaja. Bez povređenih prošla je saobraćajna nezgoda u kojoj je putničko motorno vozilo sinoć u 23:30 udarilo u kiosk u ulici Vojvode Putnika. Policijski službenici su juče u 11:05 intervenisali u Svetosavskoj ulici zbog narušavanja javnog reda i mira od strane jednog lica, saopšteno iz policijske stanice Kozarska Dubica. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć su zatražila 22 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 15 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 85%. Toliko za večeras, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju.